Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli slikom na Richmond Park u Dublinu, Republika Irska. Danas nas očekuje utakmica omladinaca Crvene zvezde, prva utakmica ujedno u stazi šampiona za izabranike Marka Neđića. Ono što smo dugo i očekivali, ono što smo dugo najavljivali jeste ovaj meč. Kao što znate, prošle godine naši omladinci zbog koronavirusa nisu igrali Ligu šampiona, koja je ujedno bila i otkazana kada je u pitanju ovo takmičenje za omladince, tako da ove godine naši omladinci će nastupati u ovom takmičenju. Na žrebu je dodeljen crveno-belima St. Patrick, irski klub koji je iz Dublina, osnovan je 1929. godine u predgrađu Dublina i svoje domaće utakmice upravo igra na ovom stadionu Richmond Park. Prvotimci St. Patricka su osvojili irsku ligu 7 puta, Fall Cup 2 puta i boje kluba su crveno i bele, a nadimak ovog kluba jesu sveci. Trenutno ovaj klub se takmiči u irskoj premier ligi i prošlu sezonu su završili kao prvoplasirana ekipa. U skladu sa tim, St. Patrick se našao na ovom takmičenju i večeras dočekuje naše omladince. Glavni arbitar na ovom meču jeste sudija Ivar Kristjánsson, njegovi pomoćnici Birkir Sigurdsson i Helgi Gudmursson sa Islanda, sva trojica arbitra. Dugo su naši omladinci radili pripreme za utakmicu i detaljno analizirali rivala, koliko je to naravno bilo u mogućnosti, tako da sigurno da će naši omladinci dati sve od sebe kako bi na ovom meču pokazali se u pravom svetlu i ostvarili pozitivan rezultat. Marko Ćurić predvodi naše omladince danas sa kapitanskom trakom. Bilo je i dosta problema sa sastavom naših omladinca. Nije se znalo da li će danas nastupiti Stefan Marinković na golu, kao i Marko Lazetić koji ima obaveze sa prvim timom. Međutim, na sreću Marka Neđića i na radost svih u crno-belim bojama, danas Lazetić i Marinković su na terenu. Standardno igrači na centru predvođeni sudijskom trojkom. Marko Neđić je pred ovu utakmicu i istakao da Crvena zvezda želi pozitivan rezultat na ovom skoru i da je sama utakmica veoma, veoma važna i da će to biti jedno veliko iskustvo za naše omladince. Vidimo i startne postave obe ekipe. Možda je pravo vreme i da vidimo kako će to formacijski izgledati. Šef stručnog štaba St. Patricka, Kevin O'Connor, se odlučio za sljedećih 11 fudbalera. Na golu Kili, desni bek Dan, štoperski tandem na današnjem meču Sam Curtis i Webb. Na levom beku igraće O'Brien, trojica veznih fudbalera Korbali, Fej i Ben Curtis i trojica napadača O'Reilly, Lonergan i Lipsiuk. Formacija 4-3-3. Sa druge strane, Marko Neđić je izveo sljedećih 11 fudbalera na teren. Na golu Stefan Marinković, desni bek Ognjen Mimović, štoperi na današnjem meču Stefan Melentijević i Stefan Leković, levi bek Viktor Radojević, četvorica veznih fudbalera Luka Lečić, nešto defanzivniji danas na terenu, Marko Ćurić poludesno, polulevo Mihajlo Milosavić, na istoreniji nešto ispred njih Mirko Nikolašević i dvojica napadača Marko Lazetić i Aleksandar Kahvić. Sa, da kažemo, najjačom artiljerijom u napadu danas je izašla Crvena zvezda i Lazetić i Kahvić četvoricom fudbalera u veznom redu koji stoje u rombu. Na njima će biti možda danas i najveći zadatak, pošto, da kažem, ovi fudbaleri ujedno i najviše trče na terenu i doprinose kako ofanzivnom delu igre, tako i defanzivnom. Na klupi danas u ekipi St. Patricka rezervni čuvar mreže Molloy, zatim Riley,
Manzambi, Brian, Eni, Enzekve, McCorman i Roy Byrne. Sa druge strane, Marko Nejić ima rezno čuvara mreže Nikolu Borjana, tu su Bratislav Marić, Nikola Pantić, Stefan Pirgić, Marko Stojanović, Uroš Branković i Lazar Đurić. Glavni arbitar dao je znak za početak meča. Prvi napad imaće fudbaleri St. Patrika koji igraju svojim standardnim crveno-belim dresovima, samim tim naši omladinci u tamno-plavoj opremi. Vidjet ćemo kako će izgledati ova utakmica, idealni uslovi za igru, teren savršeno pripremljen, prirodna podloga je dočekala naše omladince koji su juče doputovali u Irsku i tu su odradili ujedno trening u večernjem terminu kako bi se navikli na sve uslove koji ih očekuju na ovom meču. Također poznato je i da naši omladinci su se pripremali za ovaj meč na terenu C u našoj omladinskoj školi. Samo da ispratimo ovaj napad, dobro je interlopta odmah na levi bok, traži se Lazetić, a istrčao je u ovoj situaciji Kili i izbacio loptu out. Kao što sam rekao, omladinci Crvene zvezde trenirali su na prirodnoj podlozi na terenima naše omladinske škole, gdje su mogli da se pripreme još bolje za ovaj meč. Još je možda rano govoriti o revanšu, ali on je zakazan za 20. oktobar, igraće se na stadionu Čukaričko. Lazetić, sjajno je prošao Marko Lazetić, Lečić, njegov pokušaj izblokiran. Bori se Ćurić, danas sa kapitenskom trakom predvodi crveno-bele Marko Ćurić. Sa druge strane, kapiten St. Patrika, fudbaler sa brojem 7, Fej. Dobar napad, ide centershot, lopta pada u 16-terac, Milosavić je kraj lopte. Više prostora za kontranapad, St. Patrika, lopta se odbija do Lazetića, Lazetić može da šutira, još jedan dribling Lazetića, Lazetić, niz sjajni poteza, Lazetić, Lazetić i evo gola! Od trećeg minuta vodi Crvena zvezda, kakva majstorija Marka Lazetića. Sve je sam uradio prvotima Crvene zvezde, vidjet ćemo to još jednom. Pogledajte ovdje, ispred njega je bio Web, jedan dribling, potom drugi, a onda Lazetić je prebacio loptu na jaču desnu nogu i veoma snažnim i preciznim udarcem sa Vlado Kilija. Skočila je cijela klupa Crvene zvezde, velika radost, već od trećeg minuta crveno-beli, ne zvanično na ovom meču, ali fudbaleri Crvene zvezde vode sa 1-0. Vidjet ćemo kako će reagovati ekipa St. Patrika. Ono što je možda i prepoznatljiv stil ostrovskog fudbala jeste mnogo dugih lopti. Sigurno su se za to pripremali izabranici Marka Neće. Samo da ispratimo ovaj napad. Pao je Radojević, bio je to duel sa Lonerganom. Na kraju prekršaj za crveno-bele. Došao je tu i Stefan Marinković koji je u prethodnom periodu trenirao sa prvim timom Crvene zvezde. Išao je i na gostovanje sa našim prvotincima u Novi Pazar. Nije dobio minute na tom meču, ali svakako treniranje sa iskusnim trenerom golmana Italijanom Brivijom će mu mnogo doprinijeti u njegovom razvoju, naravno, i svakodnevni rad sa Bojanom Jorgačevićem koji vodi računa o našim golmanima kako bi iz meča u meč bili na visokom nivou. To je Ćurić. Lepo unosi loptu u sredinu Marko Ćurić. Možda potez više i dalje se bori Ćurić. Neće ovdje biti prekršaja, pušta glavni arbitar da se igra. Nema ni u ovoj situaciji prekršaja. Prilika da lopta ide na desni bok, tamo je Dan. Ispred Dana se nalazi Radojević, ide pas za Lipsjuka, zagradio se dobro u ovoj situaciji. Čini mi se da je to bio Milosavić, sada lopta ide za Kakvića, istrčao je Kili i onda mirno odigrao za Weba. Visok tempo utakmice od samog početka. Bori se Milosavić, a onda pod pritiskom Nikolaševića
napravljena greška u dodavanju. Nisu uspjeli fudbaleri St. Patrika da duže zadrže loptu u svom posjedu. Vidimo u kadru Viktora Radojevića, dobra igra ove sezone, izuzetno je agilan. Ono što može da raduje Marka Nedića i ono što on svakako potencira jeste da bekovi igraju veoma ofanzivno. Vidimo sad u prodoru upravo Mimovića, desno beka Crvene zvezde, šansa je, nije pogodio Kakvić, sada šutira Nikolašević i dalje Kakvić, šansa je, nije uspeo Mihajlo Milosavić da savlada Kilija u ovoj situaciji. Kako je protutnio ovdje Ognjen Mimović po desnom boku, Kakvić brani Kili, pa još jednom šutira ovoga puta Nikolašević i na kraju Milosavić pokušava glavom, na kraju laka intervencija za čuvara mreže St. Patrika, ali u šestom minutu Zvezda je mogla da dođe i do još jedne šanse. Dobro se zagradio ovdje Leković. Biće na kraju aut za domaće fudbalere. Sigurno su se dobro upoznali sa današnjim rivalom. Naš stručni štab koji pored Marka Nedića u svom sastavu ima i pomoćnog trenera Petra Petrovića, tu je i Nemanja Jokić, također i Vladimir Simić, a bit će i žuti karton, prvi žuti karton pokazan na današnjem meču. Sam Curtis je dobio žuti karton, štoper St. Patrika. Nešto jači start ostao je na travi, čini mi se Melentijević, morat će da mu se ukaže pomoć. Govorio sam malo pre o bekovima Crvene zvezde. Viktor Radović je uoči ovog meča dao izjavu da će dati sve o sebe u Ligi šampiona i da će Crvena zvezda pokazati koliko dobro fudbal, koliko dobro igra fudbal, kao i da neće dozvoliti da Crvena zvezda doživi poraz na ovom meču. Ono što Marko Nedić zahtjeva od svojih bekova jeste da idu veoma visoko. Nekad u tim situacijama štoperi Crvene zvezde ostaju sami da brane eventualne kontranapade, što ponekad može da bude i problem, naročito kada ekipe igraju na kontranapade i kada su veoma dobre kada je u pitanju tranzicije igre, ali s druge strane to se vraća često crveno-belima jer su ove sezone u okviru Omladinske lige Srbije pogađali i Radojević i Mimović. Veliki broj fudbalera se upisao u strelce kada je u pitanju sastav Crvene zvezde. Tražio se Radojević u ovoj situaciji, zatvorio je to dodavanje i dan. Na kraju goal out. Traži igru iz posljednje linije fudbaleri St. Patrika. Radojević, dolazi lopta do Lipsjuka. Pa onda Sam Curtis tamo na levom boku da je O'Brien. Traži se sada O'Reilly. Zatvorio ga je Leković. Sjajno se snašao Leković u ovoj situaciji. Onda Mimović. Nema prekršaja u ovoj situaciji, dozvolio je nešto grublju igru glavni arbitar. Nije uspio sada Kakvić da sačuva loptu pored Sam Curtisa, onda Leković ne želi mnogo da rizikuje, gađa Kakvića ponovo. Na trenutak je igrao loptom centarfor Crvene zvezde, s druge strane već dan ide u napad, ispred njega je Radojević, ofanzivan i desni bek St. Patrika. Uspeo je Viktor Radojević da zatvori ovaj centrošut i da izblokira pokušaj ubačaja lopte u kazneni prostor. Na današnjem meču naši omladinci imaju i podršku navijača sa tribina.
gdje god igra Crvena zvezda, da li su to omladinci ili prvi tim, podrška najvatrenijih navijača gotovo nikada ne izostaje. Sporo je letela ova lopta, bio je to prvi udarac iz ugla za fudbalere St. Patrika. Ponovo ubačena lopta, dobro je skočio Leković, problemi za Milosavića, prilika je, šutirao je Fej, ali sjajna intervencija Stefana Marinkovića. Nogom je zaustavio ovaj pokušaj kapitena St. Patrika. Treba biti oprezan u ovim situacijama, vidjet ćemo to još jednom. Možda nismo vidjeli cijelu šansu, ali vidjeli smo ono što je najvažnije, to jeste intervencija Stefana Marinkovića. Kreće sa loptom Melentijević. Melentijević i Leković gotovo od starta sezone čine štoperski tandem crveno-belih. Nekoliko mečeva na poziciji štopera odigrao i Nikola Pantić. Danas Nikola Pantić na klupi, a onda Radojević, sjajan tajming, presekao je loptu, međutim nije uspeo da pronađe Lazetića. Sada se traži Nikolašević, stiže lopta do Marka Lazetića, prilika je, lopta je u peterac i dalje je opasnost. Uspeli su fudbaleri St. Patrika da otklone ovu opasnost i da krenu u kontranapad. Lepo menja stranu Ben Curtis, a potom više prostora za Dana, međutim nešto slabiji centaršut, prihvatio loptu Melentijević. Ima kao rješenje Ćurića. Sada loša komunikacija Ćurića i Mimovića. Na kraju se snašao Ognjen Mimović i odložio dodavanje za Lekovića. Već sam govorio malo čas o tome da Leković i Melentijević zaista dobro funkcionišu i da Crvena zvezda generalno prima malo golova, tako je bilo i prošle sezone. Crveno-beli su osvojili titulu prvaka Omladinske lige Srbije kao ekipa koja je postigla najviše golova, a primila najmanje. Dobar dupli pas Mimovića i Kahvića, prišao je po loptu. Čini mi se da je to bio Nikolašević, međutim nije uspio da je zadrži. Krenuo je Lonergan sam ka golu, međutim zaustavljen od strane Lekovića i Melentijevića. Radojević u problemima, napravio ovdje faul Viktor Radojević. Može se reći da je sprečio potencijalan kontranapad. Sada period igre kada domaći fudbaleri imaju loptu nešto duže u svom posjedu. Web traži se Lonergan, mirno su ovo otklonili fudbaleri Crvene zvezde. Lep prijem Mihajla Milosevića, direktno se okrenuo licem ka golu, a onda proigrao Ćurića. Ponovo lepo dodavanje Ćuri za Milosevića, nije prošlo dodavanje za Lazetića, nije bilo ni sreće da se lopta u drugom pokušaju odbije do napadača Crvene zvezde. Marko Lazetić je na 3 meča ove sezone u Omladinskoj ligi Srbije postigao 4 pogotka, a igrao je za prvotimce Crvene zvezde i u Evropi i u šampionatu. Igrao je na meču protiv Novog Pazara, koji je posljednje Crvena zvezda odigrala u okviru Super lige Srbije. Bio je starter na utakmici protiv Napretka. Minute zabeležio je u 165. večitom derbiju, a postao je i 7. najmlađi debitant Crvene zvezde kada su u pitanju evropska takmičenja, kada je zamenio Aleksandra Kataja na meču protiv Kajrata u 78. minutu igre. Ponovo su lako zaustavili fudbaleri Crvene zvezde ovaj napad St. Patrika. Za sada posle šuta šuta Feja, koji je odbranio Stefan Melentijević, domaći fudbaleri nisu imali ozbiljniju šansu. Sa druge strane, Crvena zvezda je dosta napadala i lopta je često znala da prođe kroz kazneni prostor St. Patrika. Imali su i sreće u nekim situacijama
fudbaleri u crvenim dresovima danas. Web, njegov centar šut, lopta ide na drugu stativu, lopta vraćena u peterac, skočio je Leković, potom Lipsjuk, pored njega su bili Lečić i Milosević, sada nešto jači pritisak fudbalera Sam Patrika, intervenisao je Lečić. Da li do lopte može Lazetić, skočio je Sam Kurtis, a potom sa loptom Fej. O'Brien vraća loptu skroz do Kilija, bit će, čini mi se, prekršaj nad kapitenom St. Patrika. Sam Kurtis će izvesti ovaj prekid. Bez pravog rješenja sada čuvar mreže St. Patrika. Skočio je Mimović i bit će out za St. Patrick. Nije bilo lako Marku Neđiću da sastavi spisak putnika za ovo putovanje. Problemi i sa povredima, bila su tu i testiranja na koronavirus. Vidjeli smo šut Lipsjuka u 17. minutu. Drugi udarac fudbalera St. Patrika ka golu Stefana Marinkovića. Međutim, bilo je ovo daleko od okvira gola. Pogledat ćemo to i u ponovljenom snimku. Krenuo je sa loptom Leković, odlaže za Ćurića. Ćurić traži Kahvića, krenuo je i Mimović na tu loptu, a onda nije želeo Sam Kurtis ništa da rizikuje, izbacio loptu u aut. Ono što možemo da primijetimo kada je u pitanju igra omladinaca Crvene zvezde jeste da vezni fudbaleri koji igraju na takozvanim pozicijama polutka u ovoj situaciji na današnjem meču, Milosević i Ćurić se izlače na desni bok Ćurić, dok Mihajlo Milosević dejstvuje po levoj strani. Spuštaju se skroz do aut linije kako bi prihvatili loptu, a bekovi idu visoko, maltene u poziciju krila. Sad, sjajno je startovo sada Lečić. Dalje traje napad, pokušaje Kahvić da nastavi dupli pas sa Nikolaševićem. Ali uspeli su i domaći fudbaleri da se odbrane. Kreće sada sa loptom O'Reilly, desetka St. Patrika, menja stranu. Dobro se ubacio Dan, ali Radojević sjajno startuje na loptu, zaustavio je privremeno napad St. Patrika, a sada se i Kahvić vratio i otklonio opasnost. Ono što je primetno tokom od samog starta sezone jeste da omladinci Crvene zvezde zaista deluju kao tim na terenu i da iz meča u meč igraju sve bolje. Dugo se i poznaju ovi momci, dugo i rade sa Markom Nedićem, upoznati su sa gotovo svim zahtjevima igre kojim ovaj mladi stručnjak postavlja, tako da vjerujemo i da su se maksimalno pripremili za ovaj meč. Ostao je na travi O'Reilly, potom O'Brien. Ide lopta nazad do Sam Kurtisa, pa ponovo O'Brien, lopta pravo u noge Mimoviću. Sada Mimović odlaže za Milosevića. Melentijević, potom Lečić, a onda Mimović mirno do Melentijevića. Neće žuriti omladinci Crvene zvezde, imaju prednost od trećeg minuta pogotkom Marka Lazetića i na vrijeme su otvorili utakmicu, to je ono što im i sigurno olakšava posao, tako da kažemo, barem do kraja prvog dijela igre treba ostati fokusiran i koncentrisan i na taj način sačuvati prednost.
primio je loptu Feja, onda Kahvić ponovo se prikrao sa leđa i uspeo da osvoji posjed za svoju ekipu. Lepo se otvorio u ovoj situaciji Lazetić, ponovo nekoliko dobrih driblinga, ovoga puta zaustavljen od strane Weba, onda Dan. Fej nije prihvatio loptu, Lipsiuk, dobar sada posao u defanzivi je uradio Mirko Nikolašević. Vidimo da su dobro postavljeni fudbaleri St. Patrika, nastupaju u formaciji 4-3-3. Nešto modernija i novija formacija sa trojicom fudbalera u veznom redu, gdje jedan centralni više defanzivni vezni fudbaler, dok su fudbaleri koji nastupaju polu levo i polu desno sa nešto više slobode u igri. Prihvatio je loptu O'Reilly, ali nije uspeo da napravi ništa ozbiljnije iz ovog napada. Fudbaler sa brojem 10. Radojević ide sada lopta uz liniju, kretao se dobro Milosavić, ali popularni Messi nije uspeo da prihvati loptu. A onda prekršaj nad Radojevićem. Vidimo i gdje se trenutno nalazi Luka Lečić na terenu, da je Radojević ostao na travi, a prekršaj nije dosuđen. Lečić bi zatvorio tu poziciju na terenu, to je ono o čemu sam i pričao. Omladinci Crvene zvezde dišu kao jedan i bez obzira ko se našao na terenu, svi igrači su maksimalno spremni da odgovore svim zahtjevima igre kojim stručni štab postavi. Radojević, nije prošlo sada ovo dodavanje, međutim bori se Milosavić i uspio je da osvoji loptu, nema prekršaja. Krenuo je sa loptom Lonergan. Sada O'Reilly menja stranu, tamo je Lipsiuk, ali nešto slabi prijem krilnog napadača St. Patrika. Mimović bio je strelac protiv OFK Beograda u prošlom kolu Omladinske lige Srbije, tačnije šestom kolu Omladinske lige Srbije. Naši omladinci su slavili na tom duelu rezultatom 4-1, a desni bek Crvene zvezde se prvi put upisao u strelce ove sezone. Sada interveniše Web. Vidimo da dosta problema odbrani St. Patrika zadaje Marko Lazetić svojim kretanjem, kao i naravno svojom kontrolom lopte. Uradio je u trećem minutu zaista veliki posao, sam je izborio sebi poziciju za udarac posle dva jako lepa driblinga i onda rutinskom realizacijom doveo naš tim u prednost na nekoliko lepih razmjeni dodavanja na sredini terena. Stići će Mimović do lopte, odbranio je Kili. Brani Kili u 24. minutu. Nekoliko lepo razmjenjenih dodavanja na sredini terena, a onda izbačen na desni bok Ognjen Mimović. Snašao se Mimović, ako je dodavanje bilo nešto kraće, i uspeo da centira, međutim Kili je izbacio loptu out, a sada bit će korner za crveno-bele, ujedno i prvi udarac iz ugla. Ide do korne zastavice Mihajlo Milosević, jako dobar izvođač prekida. Već sam rekao, nadimak koji nosi ovaj fudbaler, a kada neko nosi nadimak Leo Messi, onda sigurno možete da pretpostavite o kakvom se fudbaleru radi i koliko talenta ima naš omladinac. Iako je rođen 2004. godine, Mihajlo Milosavić nastupa za selekciju omladinaca Crvene zvezde, formalno bi trebalo da nastupa za kadetsku selekciju. Sada njegov centaršut, brani Kili, uspio da izbuksuje loptu, onda Lazetić, na kraju dosuđen prekršaj nad čuvarom mreže St. Patrika, koji se sada požalio i na povredu.
još jedno izvinjenje, nije bio udarac iz ugla, već dosuđen prekršaj. A nadamo se da će sve biti u redu sa čuvarom mreže Sam Patrika. Pridigao se Kili i moći će da nastavi meč. Dobro je reagovao u ovoj situaciji kada je centrirao Mihajlo Milosević. Posle toga dobro se snašao i Lazetić. Međutim, dosuđen je prekršaj, a verujemo da bi Marko Lazetić našao sebi poziciju za udarac uz nekoliko driblinga, naravno. Dobro je sada prihvatio loptu Nikolašević, Ćurić za Radojevića. Rizičnije dodavanje, ali dobro se snašao Radojević. Sada je lopta kod Kahvića. Lazetić, lopta ide na drugu stranu, šansa je, nema gola! Neverovatno šta sada nije realizovao Mirko Nikolašević. Kakva kombinacija Kahvića i Lazetića. Nije izgledalo da će Crvena zvezda imati ovako dobar napad. Ovde Milosavić, pa Kahvić, onda Lazetić nesebično sam na drugoj stativi je bio Mirko Nikolašević, ali moramo da pohvalimo i Kilija. Sjajna intervencija čuvara mreže St. Patrika, ovde je ušao bukvalno u udarac Mirku Nikolaševiću, gađao je Nikolašević, otvorio stopalo, međutim nije uspio da pogodi. Sada prvi korner za Crvenu zvezdu, uigrana akcija, Lazetić, sada Nikolašević može da šutira, izblokiran pokušaj Mirka Nikolaševića, dobro je bio postavljen O'Brien, potom prilika za kontranapad, ali Viktor Radojević dobar u korekciji. Uglavnom Mimović i Radojević ostaju negde na sredini terena kada crveno-beli imaju prekide kao korekcija za mogući kontranapad i to dvojica bekova Crvene zvezde ispunjavaju na odličan način. Sada prekršaj napravio Luka Lečić. U razgovoru sa glavnim arbitrom biće dobra prilika da St. Patrick eventualno ubaci loptu direktno u kazneni prostor i da tako zapreti golu Stefana Marinkovića. Ide centar šut u kazneni prostor, lopta je preletela i Lekovića i Lonergana. U ovoj situaciji bit će na kraju goal out. Ono što možda nisam do sada naglasio jeste da je Crvena zvezda mlađa od svih rivala na ovom takmičenju, naši mladinci kao i u ligi, tako i u omladinskoj ligi šampiona nastupaju sa godinu dana mlađim sastavom u odnosu na sve ostale rivale. Možda je rano govoriti o prolasku crveno-belih, odnosno našeg kluba, ali ukoliko Crvena zvezda bude bolja posle dvomeča sa irskim predstavnikom, ići će na boljeg rivala iz duela Domžale-Empoli. Samo da ispratimo ovaj napad, centrirao je Ćurić, pokušaj Kahvića, prihvatio loptu Kahvić na grudi, u izuzetno teškoj situaciji, pokušao volej udarcem gotovo iz okreta da postigne pogodak. Kahvić veoma dobar u igri kada je leđima okrenut golu, gde protivnički fudbaleri teško mogu da mu oduzmu loptu, to je dokazao i u ovoj situaciji. Mimović, lepo povratno dodavanje, Nikolašević i dalje šansa, ali nešto slabiji udarac. Lak posao za Kila. Nekoliko dobrih intervencija nakon primljenog pogotka čuvara mreže St. Patrika. Ono što može da raduje i Marka Nenića, već jeste veliki broj upućenih udaraca ka golu rivala. Sada nešto slabije ispucavanje Kilija, prihvatio loptu Lečić. Nekoliko dobri potez za Nikolaševića, Ćurić, Mimović. Mirno kombinuju fudbaleri Crvene zvezde na desnom boku. Melentijević. Ponovo lopta ide na desnu stranu gdje je Marko Ćurić. Marko Ćurić, neko ko diktira tempo igre Crvene zvezde, od koga dosta zavisi ko je motor ekipe,
A sada nije uspeo da uputi nešto bolji centrošut Mirko Nikolašević. Biće od svega gol out. Istekao je 30. minut igre, Crvena zvezda vodi od 3. minuta pogotkom Marka Lazetića. Više prilika su imali sigurno crveno-beli, veliku šansu imao Mirko Nikolašević. Ali istakao se Kili sjajnom intervencijom, sada više prostora za kontranapad Sem Patrika. Sa loptom ide Lipsjuk, prolazi Lipsjuk Melentijevića, stiže će lopta do Dana, centaršut po zemlji, intervenisao je Luka Lečić. Dobro postavljen Luka Lečić u ovoj situaciji, veliki posao radio Lipsjuk, a sada koliko vidim neće biti kornera, već gol out. Ovdje je bio i Lipsjuk jako brzo lopte, jako blizu lopte, međutim izgleda da je napadač St. Patrika posljednji igrao loptom. Dobar dupli pas, ali Leković dobar u korekciji, zatvorio je ovaj napad, međutim lopta ponovo u posjedu fudbalera danas u crvenim dresovima. Kao što sam rekao, St. Patrick, tradicionalna boja dresova jesu crveno-beli. Prišao je po loptu Fej, međutim ona je kod O'Briena, nešto rizičnija promjena strane, ali stajano se snašao Web. Sada Fej, lopta ide ka Lipsjuku, međutim dobro je ovo zatvorio Melentijević, neće biti prekršaja. Lazetić, sjajno čuva loptu Marko Lazetić, a onda je dobio udarac nakon starta Lipsjuka, ostao je na travi da leži Marko Lazetić. Ne bi bilo dobro kada bi se Lazetić povredio, a vidjet ćemo ovu situaciju od maločas. Intervenisao je ovdje na loptu, čini mi se, Melentijević, ako je možda poslije toga usledio kontakt sa Lipsjukom, a onda Lipsjuk je nešto oštrije startovao i Lazetiću će morati da se ukaže pomoć. Pored pogotka Marka Lazetića, dobre prilike su imali i Nikolašević i Kahvić, naročito Mirko Nikolašević, kada se sjajnom intervencijom istakao Kili. Pre svega dobar tempo utakmice koji gledamo u Irskoj, tačnije u Dublinu. Ono što pored rezultata može da raduje Marka Neđića jeste i veliko zalaganje njegovih fudbalera, kao i to što naši mladinci uz nekoliko preciznih i tačnih dodavanja mogu lako da stignu u tu posljednju trećinu terena blizu gola Kilija i da upute udarac. Nastavit će se utakmica, bit će sve u redu sa Markom Lazetićem. Kreće Crvena zvezda u novi napad. Ćurić nije prošao ovaj dupli pas njega i Mimovića, ali na kraju lopta odlazi u aut i pripašće fudbalerima Crvene zvezde. Mimović će vratiti loptu u igru. Vraća mirno Leković do Marinkovića. Potom Melentijević. I dalje lopta kod stopera Crvene zvezde. Sada u nešto više izlaze fudbaleri St. Patrika. Došao je Nikolašević po loptu, ali nije uspeo da proigra Lazetića. Fej, Web, dobro se snašao stoper St. Patrika, međutim nije uspeo Lonergan da prihvati loptu. Više prostora sada za Mimovića, Mimović izuzetno brz fudbaler i dalje sa loptom Mimović, međutim sada je dao sebi nešto jači for, zaustavio ga je Sam Kurtis. Sa loptom je Fej, Lipsjuk, prinuđen je u ovoj situaciji da vrati loptu nazad do Weba.
Sada lopta ide ka Danu, ali odličan tajming ponovo Viktora Radovića. Ostao je na travi sada Radović, međutim ni nema prekršaja ni u ovoj situaciji. A onda Lečić dobro postavljen, mirno odigrava za Lazetića. Luka Lečić danas na poziciji defanzivno veznog fudbalera, ali naravno nije mu strano da igra ni na poziciji štopera, možda je to njegova matična pozicija. Ali da kažemo da Luka Lečić, bez obzira na kom delu terena igra, maksimalno daje svoj doprinos. Prekršaj za Crvenu zvezdu, uspomena opomena za Dana, nešto oštriji start desno beka Sam Patrika. Nije prošlo ovo dodavanje Ćurića, ostaje na travi da leži Mirko Nikolašević, ali nema prekide igre. Ćurić, nešto više prostora za njega. Lep potez Milosavića, ali nije prošao nažalost ovaj dupli pas. Dobra saradnja koju često gledamo u prvenstvu jeste kada kombinuju Milosavić i Ćurić. Naravno, tu je često na terenu i Marko Stojanović koji se danas nalazi na klupi za rezervne fudbalere. Naravno, tu je i Pirgić, jako dobar vezni fudbaler koji je također danas na klupi za rezervne fudbalere. Očekujemo da vidimo ovu dvojicu igrača u nastavku igre. Sada Leković nije uspeo da pošalje precizno dodavanje, ali jeste da privremeno zaustavi i uspori napad St. Patrika. Dobro dodavanje ka Danu, dobro se ubacio desni bek St. Patrika, ali izostao je nešto bolji centaršut, veoma lak posao za Stefana Marinkovića koji, da kažemo, ovakvim intervencijama dodatno uliva sebi samopouzdanje. Sve dobro uradio Dan u ovoj situaciji, sjajno se kretao, odličan i prijem lopte, međutim izostao je dobar centaršut. Lečić, sada je on došao između štopera kako bi prihvatio loptu. Melentijević za Lekovića, uglavnom je Leković taj koji iznosi loptu čak i do centra terena, odatle može da pošalje veoma upotrebljiv pas. Sada Ćurić nije usledio nešto bolji centaršut, a onda Lečić šalje pravo loptu u noge Lonerganu i prekršaj koji je napravljen nad fudbalerom St. Patrika. Ono što često možda nedostaje fudbalerima koji igraju, da kažemo, u omladinskoj ligi, kako Crvene zvezde, tako i nekih drugih ekipa, jeste ta mirnoća u završnici, kada je u pitanju završni pas, igrači su često brzo opleti. U nekim situacijama možda nekad vide dobro rješenje, ali zakasne se sa dodavanjem ili odigraju pre vremena i na taj način neki eventualno zbiljni napad, da kažemo, propadne u tom smislu. Sada nekoliko dobri poteza tamo O'Reillya, međutim Mimović veoma jak u duel igri, lako je dobio ovaj duel i osvojio loptu, a i dalje na travi jedan fudbaler St. Patrika, a onda i Čark je na terenu, vidimo i guranja, tu je Marko Lazetić prišao, dvojica fudbalera St. Patrika na travi, sklanja Marko Ćurić, a ušao je na teren i Marko Nejić kako bi smirili Marka Lazetića. Vidjet ćemo da li će ovdje biti kartona, a vidimo i podršku o kojoj sam govorio. Crvena zvezda ima navijače širom Evrope, tako i u Irskoj. Pogledajmo ovdje, sve je uradio dobro O'Reillya, onda sjajno je oduzeo loptu Mimović bez prekršaja, iako je bila, da kažemo, rizična situacija, a kapiten St. Patrika Fej je prvobitno ostao na travi, a onda je poslije usledio taj prekršaj Lazetića, nešto oštri, a kartone je pripremio glavni arbitar. Vidjet ćemo kome će
Kristajson pokazati žuti karton. To su Ben Curtis i Lazetić. Njih dvojica će dobiti žuti karton. Sa pravom pokazana opomena za ovu dvojicu fudbalera. Vidimo i klupu St. Patrika, a žuti karton dobio je i Luka Lečić. Vjerovatno za onaj start nad Fejom koji je ostao na travi. Marko Nejić konstantno daje instrukcije svojim fudbalerima. Uvek uz out liniju, uvek maksimalno u utakmici, šef stručnog štaba Crvene zvezde. Još, da kažemo nešto više od 4 minuta do isteka prvog poluvremena, vidjet ćemo da li će glavni arbitar nadoknaditi prvi deo igre. Imali smo jedan pogodak i nekoliko manjih povreda, kao i ovu situaciju nakon prekršaja Lazetića. Ide lopta brzo u kazneni prostor, dugo putuje, preleće na drugu stativu da je Web, kraj njega je Lečić i dalje se bori Lečić. Na kraju lopta je, čini mi se, napustila teren, da, i bit će out za Crvenu zvezdu. Veliki posao je sada uradio Luka Lečić. Ne žuri sada Viktor Radojević. Zna levi bek Crvene zvezde da još nekoliko minuta deli njega i njegove saigrače do odlaska na 15-minutnu pauzu. Treba ostati fokusiran do isteka prvog dela igre i naravno odbraniti svoj gol. Sada ostao je na travi Radojević, brzo se pridigao, a čini mi se da je napravio prekršaj u ovoj situaciji. Mihajlo Milosević je onda nešto oštri start Radojevića nad danom, potrčali su odmah tamo ka mestu na kom je načinjen prekršaj fudbaleri St. Patrika. Vidimo ovdje prvo Radojević na travi, potom prekršaj Milosevića, onda i faula Radojevića nad danom. Pokazuje sada Radojević arbitru sa Islanda da je i on dobio udarac. Međutim, bit će prekršen na tom mjestu gdje je na kraju oboren. Čini mi se u ovoj situaciji Dana, dobit će i on žuti karton koliko sam video. Da li zbog prigovora ili vjerovatno zbog prigovora je pokazan žuti karton desnom beku St. Patrika. Ipak lopta na mjestu da je prvobitno prekršaj napravio Mihajlo Milosavić, centar šut koji šalje u kazneni prostor O'Reilly. Crvena zvezda se odbranila, ali i dalje traje opasnost. Sada O'Reilly, pored njega je Radojević koji mu lagano oduzima loptu, a onda pas za Lazetića. Lazetić je brži od Weba, Lazetić izgubio je korak centarfor Crvene zvezde. A onda ponovo u raspravi Lazetić, ovoga puta sa Kilijem. Doći će ponovo glavni arbitar na mjesto da je napravljen prekršaj kako bi dao usmenu opomenu Marku Lazetiću koji već ima žuti karton. Ušli smo u 45. minut. Igra će se još 4 minuta. Dobro je skočio Ćurić. Traži se O'Reilly, stigao je napadač St. Patrika do lopte, potom intervencija Lekovića, lopta je zakrčala jednog fudbalera St. Patrika i bit će out za Crvenu zvezdu. Vidjet ćemo da li će biti promjena u nastavku igre.
u redovima St. Patrika, tako i Crvene zvezde. Na klupi irskog predstavnika su rezervni čuvar mreže Molloy, zatim Riley, Manzambi, onda je tu Byrne, potom Eni Nzekwe, McCorman i Roy Byrne. Sa druge strane tu su Nikola Borjan, rezervni čuvar mreže, potom Bratislav Marić, tu je Nikola Pantić, onda Stefan Pirgić i Marko Stojanović koje sam već pominjao, tu je i Uroš Branković koji svakako može dosta toga da doprinese u napadu, kao i Lazar Đurić, kapitan naših kadeta koji je dobio poziv Marka Nedića za ovu utakmicu. Krenuo je do lopte Radojević i uspio da stigne, međutim nije prevario dana, kreće veoma ofanzivno desni bek St. Patrika, pokazuje svoju brzinu, a onda pokušaj udarca. Nije to bilo toliko daleko, ali jeste opet neprecizno, nije pogodio okvir gola desni bek St. Patrika. Želeo je sam da završi akciju, nije bilo mnogo opcija za centar šut i šutirao veoma snažno, ali nije morao da interveniše Stefan Marinković. Mirno sa loptom Ćurić, gađa se Lazetić, ipak sudijska nadoknada 3 minuta, a ne 4. Sada prekršaj Mihajla Milosevića. Izvešće Web ovaj prekid. Čini se u ovoj situaciji kada St. Patrick ima loptu da igraju sa trojicom fudbalera u defenzivnoj liniji. Ide lopta skroz nazad do Kilija. Došao je po nju Ben Curtis. Izvukao se Korbali tamo na levi bok. Skočio je na kratko Lečić, ipak je Fej stigao prvi do lopte. Treba sačuvati sada gol u završnici prvog dijela igre. Interveniše Melentijević, onda Lazetić prihvata loptu. A ona dolazi do dana. Lepo se okrenuo Lonergan. I dobro je pronašao O'Briena na levom boku. Centar šut O'Briena pogodio je Mimovića. Ponovo lopta dolazi do levog spoljnog St. Patrika. Pored njega je Mimović. Da li će biti kornera? Lopta i dalje u igri. Leković ispred Marinkovića. Lopta pravo u noge dolazi Feju. A onda Kahvić dobro reaguje. Nikolašević. Da li je lopta i dalje u igri? Stići će do lopte Kahvić. Šansa je da Crvena zvezda dođe do drugog pogotka. Milosević za Lazetića. Lazetić i 2-0! Marko Lazetić u 49. minutu postiže pogodak za 2-0. Crvena zvezda je u 3 dodavanja došla do drugog pogotka. Prvo Kahvić za Milosevića, Milosević za Lazetića. Lazetić u bliži ugao gola Kilija veoma preciznim udarcem dovodi Crvenu zvezdu u prednost od 2 gola razlike. Njegov drugi pogodak već u omladinskoj ligi šampiona. Slavlje fudbalera Crvene zvezde sa stručnim štabom, a u ovom trenutku glavni arbitar Ajvar Kristensson je označio kraj prvog dijela igre. St. Patrick Crvena zvezda 0-2 u 3. i 48. minutu. Marko Lazetić je doneo prednost Crvenoj zvezdi. Nas očekuje kratka 10-minutna pauza, pa se slikom vidimo ponovo na stadionu Richmond Park kada ćemo pratiti drugo poluvreme utakmice St. Patrick Crvena zvezda. Dobar dan poštovani gledaoci, dobrodošli ponovo slikom na Richmond Park u Dublinu, Republika Irska. Uskoro nas očekuje
početak drugog poluvremena, duel između St. Patrika i Crvene zvezde. Posle prvih 45 minuta naši omladinci vode se 2-0. Dvostruki strelac bio je Marko Lazetić u 3. i 48. minutu. Vidjet ćemo da li će biti promjena u sastavima obe ekipe na samom startu drugog dela igre. Ono što smo gledali u prvih 45 minuta jeste, da kažemo, dobar fudbal, dosta tranzicija obe ekipe, jak i visok tempo utakmice. Ipak naši omladinci su bili nešto konkretni i uspjeli u dva navrata da savladaju čuvara mreže St. Patrika Kilija. Lazetić precizan, kao što sam rekao, u 3. i u 48. minutu. Ponovo kreće Crvena zvezda ofenzivno od starta drugog dela igre. Izvršena je jedna promjena u sastavu St. Patrika. McCorman je ušao u igru, on je zamenio O'Reillya i bit će u napadu zajedno sa Lipšukom i Lonerganom u drugom delu igre. Vidimo sada u kadru upravo fudbalera sa brojem 18 koji je ušao u igru. Marko Ćurić, kapitan Crvene zvezde, traži loptu, ipak odlučio se za Lazetića. Viktor Radojević, nema ovdje prekršaja nad Milosevićem. Lopta ide skroz unazad do Stefana Marinkovića. Više prostora sada za Lazetića, dobro se obacuje Nikolašević, šansa je, nema gola. Velika šansa za Crvenu zvezdu u 47. minutu, pokušao je Mirko Nikolašević, vidjet ćemo to još jednom. Nikolašević je stigao do lopte pre Kilija i uspio da šutira, ali ne i da savlada čuvara mreže St. Patrika. Preti Crvena zvezda na startu drugog poluvremena. Spustio se po loptu Korbali, lepo dodavanje ka Lipšuku, međutim nije uspeo u ovoj situaciji O'Brien da prevari Stefana Lekovića. Lopta od štopera Crvene zvezde odlazi u aut. Izvodi aut Sam Curtis. Potom McCorman vraća nazad, ide napad po desnom boku, startovao je Radojević, međutim i dalje lopta u posjedu St. Patrika. Da li je kačio loptu Stefan Marinković? Ipak ne. Dobro se ubacio po levom boku Dan i uspio da centrira. Vidjet ćemo to još jednom. Jak centaršut, lopta je preletela ovdje Stefana Marinkovića. Od svega gol out. Mimović uspeo je da provuče dodavanje ka Kahviću, lepo se zagradio Kahvić i promenio stranu, ono što svakako sjajno radi zvezdi napadač. Radojević prihvatio je loptu Lazetić, međutim nije uspeo da prođe pored dvojice fudbalera u crvenim dresovima. Standardna garnitura St. Patrika jeste crveno bela garnitura, nadimak St. Patrika jesu sveci. Ovaj klub koji se takmiči u Irskoj Premier Ligi je prošle godine završio na prvom mestu. Sami tim i omladinci St. Patrika u omladinskoj ligi šampiona, tačnije u stazi šampiona koja vodi do te faze gdje ekipe igraju na ispadanje. Ukoliko Crvena zvezda ostvari trijumf na ovom meču, čeka je revanš susret koji je zakazan za 20. oktobar, koji će se igrati na stadionu Čukaričku, također na prirodnoj podlozi. Pre dve godine naši mladinci nisu uspjeli da prođu u 16. finala kada su ispali od Midtjylanda, danskog predstavnika, a tada je Crvena zvezda bila domaćin na stadionu Voždovca, na takozvanom krovu tržnog centra stadion. A ovoga puta Crvena zvezda će biti domaćin na Banovom brdu.
Nema prolaska po levoj strani terena, zatvorio je to Web, bit će out za St. Patrick. Prišao je po loptu McCorman. Dobro reaguje Radojević, u dva navrata interveniše Boris Lečić, na kraju on posljednji igra loptom, potom Fej, na kratko Ćurić, više prostora za Korbalija, levo je O'Brien, O'Brien nije uspeo da prevari Mimovića, i dalje se bori Ognjen Mimović, nema prekršaja, ide lopta nazad ka McCormacku, dupli pas njega i Korbalija, Lečić za kratko, onda šut Korbalija koji je izblokiran, nema ni ovdje prekršaja, igra se dalje, Fej, lopta dolazi sada do McCormacka, McCormack u kazneni prostor, zaustavljena lopta, Lipsjuk, ispred njega Radojević, potom Dan, ponovo opasnost pred golom Stefana Marinkovića i centrošut koji nije bio precizan, vidjet ćemo to iz ovog ugla. Nazad ka Danu, nije do lopte mogao da dođe McCormack, ponovo je krenuo ka njoj Stefan Marinković, ali nije mogao da dohvati ovu loptu, bit će ponovo goal out. Po znakom pitanja za ovu utakmicu bio je Stefan Marinković, nije se znalo da li će on i Lazetić putovati sa prvim timom Crvene zvezde koji gostuje u Bugarskoj ekipi Lodogorec u okviru drugog kola Lige Evrope. Također i Leković je bio po znakom pitanja, kuburio je sa povredom štoper Crvene zvezde, a onda pokušaj sada McCormacka ponovo, ono je dosta svežine u igru, ovaj mladi napadač St. Patrika, bit će korner za irskog predstavnika. Čini se da je lopta zakačila Lekovića, iako se nije sa tom odlukom usaglasio. Stefan Leković, prišao je tamo, čini mi se, McCormack na pomoćnu igru, međutim ide direktan centrašut, nešto između povratne lopte i centrašuta, još jedan pokušaj fudbalera St. Patrika, međutim nema promjene rezultata, bilo je ovo zaista daleko od okvira gola. Nije imao potrebe da interveniše mladi Stefan Marinković. Ćurić. Biće out za Crvenu zvezdu, prilazi Lečić po loptu, sada Ćurić ipak se odlučio za Nikolaševića, Radović, međutim nije Mirko Nikolašević uspio da sačuva loptu, sada Milosavić. Menja stranu Radojević, lepo je uočio Lekovića, više prostora za Mimović na desnom boku, ali Leković šalje dijagonalu tamo ka Lazetiću. Lazetić, sjajno se gradi Lazetić, jedan dribling, ipak nije uspio da prevari Sam Kurtisa, i dalje sa loptom Lazetić. Želeo je da uradi napadač Crvene zvezde nešto slično kao i kod svog prvog pogotka kada je sa dva prelepa lažnjaka uspeo da prevari Weba i da zakuca loptu u mrežu. Ovoga puta domaći fudbaleri su uspjeli da zaustave Marka Lazetića koji zaista pravi dosta problema defanzivcima St. Patrika u prvom delu igre. Nije bilo ni ovdje prekrošaja. Mirno sada Stefan Marinković hvata loptu i proigrava Melentijevića. Nije uspio Melentijević da proigra Ćurića. Zamenili su strane on i Mihajlo Milosavić. Sada će Ćurić dejstvati više po levom boku, dok će Mihajlo Milosavić biti nešto više na desnoj strani terena. Ide lopta kao O'Brienu, prepušta je Korbaliju organizaciju igre, ponovo lopta kod levog spoljnog St. Patrika. Korbali, došao je na igru
McCormack. Sada napadač St. Patrika ide direktno ka golu. I bit će prekršaj u ovoj situaciji koji je napravio Ognjen Mimović. Traži sada i karton McCormack za Mimovića. Upravo rezervista Sam Patrika uzima loptu, on će izvesti ovaj slobodan udarac nekih, da kažemo, 25 metara od gola Stefana Marinkovića. Može odavde da se uputi solidan udarac ka golu. Trojicu fudbalera u živi zid postavio je mladi čuvar mreže i dalje traje nameštanje živog zida. Tu su nekoliko fudbalera u živom zidu, ipak ide centar šut, odbranili su se naši omladinci, izbacuje loptu Ćurić, bori se Lazetić, sada više prostora za kontranapad, međutim lopta je napustila teren, sigurno da bi Lazetić pojurio ka golu da je stigao da zadrži loptu u igri. Imali su sreće fudbaleri St. Patrika u ovoj situaciji. Prišao je po loptu Fej. Na kratko interveniše Lečić. Dolazi lopta do O'Briena. Sada Korbali nastavlja kretnju Lonergan, ali zaustavljen od strane Stefana Melentivića. Ide pas ka Kakviću, međutim bolje od Kakvića u ovom delu Sam Curtis. Sada ponovo lopta kod defanzivca St. Patrika. Korbali. Izbacio je levo O'Briena, ide centar šut, krenuo je Stefan Marinković na loptu i sigurno intervenisao. Iz odbrane u odbranu raste samopouzdanje ovog mladog čuvara mreže. Ponovo u kadru golman Crvene zvezde. Mirno kombinuju Leković i Melentivić. Dobili su i sigurno savete fudbaleri Crvene zvezde na 15-minutnoj pauzi od Marka Nenića i verujem da neće previše srljati, već će pokušati da utakmicu privedu onako kako želi, da ostvare trijumf. Malo je riziko ovdje Leković sa ovim odigravanjem, ali pronašao je Milosevića, traži se Lazetić, pokupio loptu na kraju. Čini mi se da je to Fej i iznudio prekršaj za svoju ekipu. Dosta je pretrčao kapiten St. Patrika, a vidjet ćemo i prvu izmjenu u sastavu Crvene zvezde. Marko Stojanović je u igru. Vidimo pored njega i Dejana Cvetkovića, sekretara naše omladinske škole, a Mihajlo Milosavić je van terena. Marko Stojanović od 59. minuta na terenu. Dobit će Crvena zvezda čvrstinu u veznom redu ulaskom Marka Stojanovića. Ali Lonergan sada grabi ka golu i dalje Lonergan, šansa je, kakva odbrana Stefana Marinkovića. Sjajno je intervenisao čuvar mreže Crvene zvezde, kakav zicer je sada odbranio O'Brienu. Pogledajte, Lonergan je uradio veliki deo posla, a onda otvorio je stopalo ovdje O'Brien i snažno šutirao, međutim, neverovatna intervencija Stefana Marinkovića. Ali dalje traje opasnost, sada nešto slabije ubačena lopta od strane McCormacka, međutim lopta ponovo u posjedu fudbalera St. Patrika. Fej, pas na desni bok gdje je intervenisao Radović, ponovo kapiten St. Patrika, ali Stefan Marinković prvi stiže do lopte. Začarao je mrežu u drugom delu igre Stefan Marinković. Mimović, zaustavio ga je
Korbali dosuđen je prekršaj za ekipu St. Patrika koja je brzo krenula u ovaj napad. Pročitao je Leković odlično ovu nameru Lonergana. Ponovo Mimović i sada će dobiti prekršaj desni bek Crvene zvezde. Mimović je izuzetno brz fudbaler i često ga vidimo u ovakvim prodorima gdje zadaje dosta muke protivničkim fudbalerima. Ovoga puta zaustavljen na nepropisan način i prilika da Crvena zvezda malo predahne posle nekoliko napada St. Patrika. Međutim, sada lopta daleko od Radojevića i lak posao za Kilija. Spušta loptu čuvar mreže St. Patrika. Da li će propustiti ovdje Webu? Hoće. Prišao je po loptu Fej. A onda prekršaj koji pravi Nikolašević. Pas Lonergana na pamet na desni bok, ipak prihvatio je Dan tamo loptu. Pa onda Lipsjuk. McCormack, dodavanje ka Lipsjuku, zatvorio je to Radojević i dobit će prekršaj levi bek Crvene zvezde. Morat će da vrati loptu nazad Melentijević. Vidimo i u kadru Lipsjuka. Tražio je svoju poziciju za pogodak u prvom delu igre napadač St. Patrika, međutim dobro zatvoren i od strane bekova Crvene zvezde kao i stopera. Sada malo i rizikuje Marinković sa ovim ispucavanjem. Stići će prvi do lopte ipak u ovoj situaciji Ben Kurtis. A onda Stojanović uspeo je ovdje da prevari Korbalija i da uzme faulu za svoju ekipu. Ponovo sa loptom Stojanović, međutim njegovo nešto slabije dodavanje. Nikolašević onda dobar u pritisku. Lečić, da li će lopta stići do Lazetića? Neće do Lazetića, ali hoće do Kahvića. Lazetić nije došao do ove lopte, ali pre svega dobra ideja Kahvića da je nešto dalje od gola stajala defanzivna linija St. Patrika. Sigurni smo da bi Lazetić stigao do ove lopte. Ovako lako je posao to bio za Kilija. Sada lopta stiže do Lazetića, međutim pored njega je Sam Kurtis. Nema prekršaja u ovoj situaciji, međutim Nikolašević nije uspeo da pronađe Lazetića. Dobro postavljen Melentijević, potom Mimović, lep prijem lopte. Na leđima mu je u ovoj situaciji Lipsjuk, a dobro se snašao sada Mimović. Melentijević odlaže do Marinkovića. Onda Lazetić nazad do Lekovića, riskantno dodavanje. Sada i Mimović pod pritiskom, ali lako se oslobodio ovdje O'Briena i vratio loptu do Lekovića. Melentijević traži pravo rješenje, morat će opet lopta do Lekovića. Pokriveni vezni fudbaleri Crvene zvezde, sada se Kahvić vratio da primi loptu. Snažan je Kahvić, izdržao je lako ovaj duel, izbacio je Kurtisa iz igre. Sada Kahvić do Lazetića, Lazetić ispred sebe ima Weba, Lazetić za Stojanovića, Stojanović šutira, izblokiran i dalje traje opasnost. Radojević na drugu stativu, Nikolašević, intervenisao je prvo O'Briena, potom i Kili. Bila je to na kraju i nedozvoljena pozicija u kojoj se nalazio, čini mi se, Viktor Radojević. Crvena zvezda kada dođe u tu posljednju trećinu terena pred sam gol St. Patrika, veoma konkretna i lako stvara šanse. Sa druge strane, u prvom delu igre mučili su se fudbaleri u crvenim dresovima da zaprete nešto zbiljnije Stefanu Marinkoviću, tek su to učinili u drugom poluvremenu. A onda Mimović pokazuje svoju brzinu, Mimović u kazneni prostor, izblokira njegov pokušaj i Dare se bori. Ognjen Mimović stigao je do lopte pre O'Briena, međutim čini se da će biti out za St. Patrick, upravo tako.
Šteta što Mimović nije uspeo da izbori makar out u ovoj situaciji. Web traže pravo rješenje. Web na momente statični fudbaleri St. Patrika. Uglavnom, moraju ofanzivniji fudbaleri da se vrate i prime loptu. Sada je to radio McCormack. Ali Leković sjajan u defanzivi. Pardon, to je Melentijević. Ali načinio je sada prekršaj. U ovoj situaciji brzo kreću kontranapad fudbaleri St. Patrika. Zatvorio je Lečić, Melentijević u ovoj situaciji, a onda dobri prodori Marka Stojanovića, međutim napravio potez više. Zvezdni fudbaler, okrenuo se ovdje McCormack i bit će prekršaj za ekipu St. Patrika. Traži loptu Korbali. Sam Curtis nazad do Weba. Kao što se rekao i u prvom delu igre, u fazi napada sa trojicom štopera. Tu široko, maltene kao krila u toj situaciji. Web nije uspeo sada da zapreti Lonergan. Nikolašević nije on uspio da sada zadrži loptu, pokušaj McCormacka sa velike distance i opet daleko od okvira gola, nema promjene rezultata ni u 67. minutu. Pogledat ćemo to iz ove situacije, veoma konkretan fudbaler McCormack od kada je ušao u igru startom drugog poluvremena. Napravio je, da kažemo, malu pometnju na terenu, međutim nekako izlaze na kraj sa njim Leković i Melentijević. Dobro je presekao ovo dodavanje Ćurić, traži se odmah Lazetić, ali nešto jače dodavanje. Prepustila je Crvena zvezda posjed St. Patriku u drugom poluvremenu. Nije baš tako bilo u prvom delu igre, gdje je uglavnom Crvena zvezda kontrolisala dešavanje na terenu. Međutim, prilikom rezultatske prednosti malo su se i povukli naši omladinci. Lazetić, nekoliko dobrih poteza. Lazetić nije mogao da prođe pored trećeg fudbalera St. Patrika. Stojanović preko gola. Pokušaj Marka Stojanovića u 68. minutu. Zna Stojanović sjajno nekada pogodi sa distance. Ovoga puta lopta je završila preko gola. Prvo nekoliko driblinga Lazetića, onda interveniše Fej, a onda Stojanović prvi stiže do lopte. Šutirao je snažno, ali ne i precizno. Sa druge strane, lopta već kod Marinkovića. Lepo je sada pronašao rješenje u vidu, čini mi se da je to Viktor Radojević, upravo tako. Presekao je sada dodavanje Lipsjuk. Međutim, od svega out za Crvenu zvezdu. Lazetić, ponovo dobri driblinzi. Lako izlazi na kraj Lazetić. Kahvić, može da šutira Kahvić. Traje opasnost, lepo za Nikolaševića. Nikolašević, spoljni deo mreže. Mogla je Crvena zvezda u 69. minutu do trećeg pogotka. Sve uradio Lazetić, onda Kahvić petom za Nikolaševića. Dribling Nikolaševića, ali izostala je preciznija završnica. Teška je zaista to bila pozicija. Već se je vratilo 3 do 4 fudbalera St. Patrika da zatvori pokušaj Mirka Nikolaševića, koji je ipak našao prostor i uputio udarac, međutim nije uspio da pogodi. Korbali. Sada O'Brien, međutim Leković je sjajno pročitao ovu nameru levo beka St. Patrika, onda odlože mirno za Radojevića.
Radović pomalo panično, traži se Nikolašević, onda Korbali za O'Briena, nešto loše vraća na povratna lopta, međutim snašao se Sam Curtis, ponovo sa loptom O'Brien, traži se Lonergan. Pogledajte gdje je izašao Stefan Leković i kako je sada zatvorio ovu situaciju. Ode na pamet Nikolašević odigrao Kalazetiću. Znao je da je Lazetić na levom boku, međutim nije uspeo precizno dodavanje da uputi. Onda Lečić i Stojanović zajedničkim snagama su uspjeli da zaustave ovaj napad. Ćurić, da li će proći ovaj dupli pas njega i Nikolaševića? Neće nažalost, ali visoko i dalje stoje fudbaleri Crvene zvezde i pokušavaju da reakciju na takozvanu izgubljenu loptu što pre dođu do poseda. Prošao i 70. minut utakmice, Crvena zvezda vodi sa 2-0, rezultat koji je na snazi od kraja prvog dijela igre. Dvostruki strelac Marko Lazetić. Traži loptu Fej i dobija je, sada zaustavljena igra, ostao je na travi Mirko Nikolašević i po njegovom hodu pitanje je da li će moći da nastavi utakmicu iako sam odlazi van terena. Prigovaraju konstantno glavnom arbitru fudbaleri Sam Patrika, izgleda će se izvršiti promjena, na teren će Stefan Pirgić. Izgleda da Mirko Nikolašević neće moći da nastavi utakmicu. Zvezdina desetka je odigrala dobar meč i prepustit će svoje mjesto na terenu Pirgiću. Pirgić koji također veoma kreativan fudbaler na toj poziciji polušpica. Bio je strelac u prošlom meču Crvene zvezde protiv OFK Beograda. Tada se upisao u strelce, a možda budemo vidjeli i večeras pogodak Stefana Pirgića. Biće out za Crvenu zvezdu. Mimović traži upravo Pirgića, stiže do lopte Kahvić. Kahvić veoma snažan, nije sada uspio da proigra Lazetića. Krenuo je Stojanović, međutim lako je ovdje ispao na pas Feja. A onda Melentijević dobar u skoku, potom na kratko Lečić. Blizu lopte je Luka Lečić, uspio je da se snađe u ovoj situaciji McCormack. A onda Mimović sjajno startuje na loptu i traži Lazetića. Međutim, dobro je bio postavljen Web. Sada Radojević na kratko zaustavlja napad Sam Patrika. Kao i u prvom delu igre, nešto grublju igru dopušta glavni arbitar. Sada Korbali se lepo okrenuo i promenio stranu. Međutim, nešto jače dodavanje kao O'Brienu koji nije uspeo da ostavi loptu u igri. Prilika da i malo predahnu crveno-beli, da dođu, uslovno rečeno, fudbaleri danas u tege dresovima i da predahnu malo i da dođu do posjeda, da nešto duže zadrže loptu u svojim nogama. Nema prekršaja nad Pirgićem. O'Brien nije prošao pas McCormacka. Sada centrošut McCormacka, interveniše Melentijević, prihvata loptu Fej. Korbali može da centrira, ipak čeka i kombinuje sa Fejom. Lopta ide skroz unazad. Sam Curtis pa Web. Nema prolaska tamo za Lonergana. Izbacuje loptu Radojević, a stići će do nje Marko Lazetić. Dalje sa loptom Lazetić, pripašće lopta fudbalerima Crvene zvezde. Ipak će ostaviti Lazetić loptu Radojeviću.
da on izvede ovaj aut još nekih 15 minuta do isteka regularnog dela igre. Crvena zvezda vodi sa 2:0 pogodcima Lazetića u 3:48 minutu. Na današnjem meču Crvena zvezda ima i podršku navijača. Nismo vidjeli sada šta se tačno dogodilo, ali lopta će pripasti fudbalerima St. Patrika. Krenuo je na loptu Kahvić, dobro se snašao Sam Curtis. Sada upravo stoper Sam Patrika dodaje do Lonergana, šansa je, brani Stefan Marinković. Brani Stefan Marinković, solo prodao Lonergana, ali dalje traje opasnost, da li ima pogotka, nema. Uspjeli su da se odbrane fudbaleri Crvene zvezde, velika šansa u 76. minutu za St. Patrick. Krenuo je ovdje Lonergan ka golu, prošao pored Mimovića, potom i pored Lekovića. Na kraju opet junak Stefan Marinković. Sve je uradio Lonergan u ovoj situaciji, samo izostala bolja završnica, ali moramo da istaknemo pohvalu, da pohvalimo, pardon, Stefana Marinkovića koji je sjajno intervenisao. Ponovo lopta u posjedu fudbalera St. Patrika. Kili šalje dugo dodavanje, skočio je Lonergan, međutim Melentivić je dobro zatvorio i odložio za loptu za Stefana Marinkovića. Sada Leković, prišao je po loptu Ćurić, upravo lopta kod kapitena Crvene zvezde. A onda Mimović za Melentivića, Stojanović, više prostora za njega. Lazetić, dobro za Stojanovića, međutim zatvorio je Web ovo dodavanje. Krenuo je u prodor, čini mi se da je to Lipšjuk koji je ostao da leži van terena. I dobit će žuti karton Melentijević za ovaj prekršaj. Nešto oštri start stopera Crvene zvezde. Nadamo se da će sve biti u redu sa Lipsjukom i da će moći da nastavi meč. Tu je prišao McCormack kod lopte. Izgleda će on izvesti ovaj prekid. A morat će da sačeka Lipsjuk znak arbitra kako bi se vratio na teren. A izgleda da je Lipsjuk napustio igru i da će se na terenu umjesto njega naći Eni Nzekve. Upravo tako, fudbaler St. Patrika sa brojem 14 na terenu od 79. minuta i druga izvršena izmjena u ekipi St. Patrika. Lopta dugo putuje u kazneni prostor i bit će ovo lak posao za Stefana Marinkovića. Pored onakvih intervencija koje smo vidjeli od mladog čuvara mreže, ovakve odbrane za njega mu samo dodatno ulivaju samo pouzdanje. Više prostora sada za Pirgića. Lepo Pirgić za Lazetića. Lopta će stići do Kahvića. Ipak čini se da je u nedozvoljenoj poziciji na dodavanje Pirgića bio Marko Lazetić. Brzo su izveli ovaj prekid fudbaleri St. Patrika. O'Brien krenuo je na loptu Mimović, ali jači u ovom duelu Lonergana, onda se traži Eni Nzekve. Njegovi prvi kontakti sa loptom pogodio je Lekovića i bit će out za domaću ekipu. Korbali, a onda Fej menja stranu. A
problemi sa prijemom lopte za Dana. Nije uspeo desni spoljni fudbaler St. Patrika da prihvati loptu. Ne žuri sada preterano Viktor Radojević. Uspeo je ovdje Lazetić da provuče loptu, ali ne i da ozbiljnije zapreti golu. Potom čisti ovu situaciju Viktor Radović, premirio loptu, čini mi se, Lonergana. Potom ona dolazi do Sema Kurtisa koji traži tamo na desnom boku Dana. Dan pokušao je da nastavi Nzekvea, međutim dobro je bio postavljen Viktor Radović. Ide lopta nazad do Weba koji se okliznuo. Sada Marko Lazetić može da krene napred. Nekoliko njegovih dobrih poteza. Lazetić za Ćurića. Ćurić lepo se okrenuo, može da promeni stranu. To i radi lepo Ćurić. Krenuo je Mimović na loptu. Uz male poteškoće ipak stiže Mimović do lopte. Brži je Mimović od Brajana. Da li ovdje ima prekršaja? Nema. Čini mi se da je bilo povlačenja u ovoj situaciji, ali Lečić i Kahvić zajedničkim snagama oduzimaju loptu. Sada Leković do Stojanovića. Lečić šalje loptu pred kazneni prostor. Da li će Radojević doći do lopte? Ipak je to Lazetić. Lazetić se bori, ali na kraju Nzekve odnosi loptu. Nzekve i dalje sa loptom, međutim dao je sebi nešto jači for i bit će out za Crvenu zvezdu. Ušli smo u 82. minut utakmice. Na povredu se sada žali Marko Lazetić i morat će da mu se ukaže pomoć. Marko Lazetić ove sezone je prošao pripreme sa prvim timom Crvene zvezde, potom debi na meču između Crvene zvezde i Kajrata na stadionu Rajko Mitić, gdje je u 78. minutu zamijenio Aleksandra Katajija i na taj način postao sedmi najmlađi debitant Crvene zvezde u evropskim takmičenjima. Upisao se zlatnim slovima u istoriju Crvene zvezde, a onda starter na mečevima Superlige protiv Napretka. Je bio starter, igrao je u drugom poluvremenu 165. večitog derbija, gdje je nastupio kao jedan od mlađih fudbalera u najvećoj utakmici u srpskom fudbalu. Potom igrao je i protiv Novog Pazara, a za omladinice Crvene zvezde je u prva tri kola postigao čak 4 pogotka. Danas se 2 puta upisao u strelce. Fudbaler koji je rođen 2004. godine, a već je nastupao za prvi tim Crvene zvezde i vjerujemo da će ostaviti dubok trag u našem trofejnom klubu. Ide lopta nazad do Kilija. Traži se O'Brien, ali presekao je Pirgić ovo dodavanje na kratko Kahvić. Ponovo se vraća lopta do napadača rođenog u Tesliću, Mimović. Ide pas ka Stojanoviću, međutim nije to bilo najpreciznije. Fej traži Dana na desnom boku, ali ponovo nešto jače dodavanje kada su u pitanju te prenosne lopte fudbalera St. Patrika. Često znaju da budu neprecizne, što dodatno olakšava posao Radojeviću i Mimoviću, također i Lekoviću kao i Melentijeviću. Vidjeli smo i Kevina O'Connora, šefa stručnog štaba St. Patrika. Dobro je sada skočio Radojević, pa interveniše Leković i dalje Leković. U potpunosti je zatvorio ovaj napad St. Patrika. Ali ponovo sa loptom u nogama fudbaleri u crvenim dresovima danas. Ide prenosna lopta tamo na levi bok gdje je O'Brien, ali ono što sam i rekao malo pre, nisu te duge lopte toliko precizne upućene od strane fudbalera St. Patrika. Međutim, ni sada Crvena zvezda nije mogla
da krene u ozbiljniji napad. McCormack kombinuju oni i Korbali. Stiže lopta do Feja, međutim sjajno je pročitao Stefan Leković ovu nameru. Ima levo Stojanovića i dalje sa loptom Leković. Sada lopta stiže tamo na levi bok Ćurić. Da li će on stići loptu? Hoće. Ali u ovom trenutku nije uspio da je u potpunosti iskontroliše i da je zadrži u igri. Svakako je uštinuo malo vremena Marko Ćurić na ovaj način. Lopta dolazi do O'Briena. Traži se NZQ. A onda start Melentijevića. Melentijević već ima žuti karton, a uhvatio se za džep. Ovdje glavni arbitar Kristjansson pokazuje drugi žuti karton Stefanu Melentijeviću. Nije ovo bilo neophodno. Crvena zvezda ima prednost od 2-0. Neoprezan je bio Stefan Melentijević i Crvena zvezda ostaje u posljednjih nekoliko minuta sa igračem manje na terenu. Ne žuri sada sa napuštanjem terena Stefan Melentijević. Mi ćemo vidjeti još jednom taj start. Intervenisao je upravo Melentijević. Dao je nešto jači for dan u ovoj situaciji. A onda zakasneli start Stefana Melentijevića i drugi žuti karton pokazan štoperu Crvene zvezde. Morat će Luka Lečić da stane na poziciju štopera najverovatnije, dok će Ćurić igrati nešto defanzivnije zajedno sa Stojanovićem. Vidjet ćemo da li će i sa izmenom reagovati Marko Neđić. Tu su još i na klupi Lazar Đurić koji može da pokrije tu poziciju u veznom redu, kao i Nikola Pantić. Naravno, Pantić nešto iskusniji od Lazara Đurića koji igra za kadete. Pantić je rođen 2002. godine. Svakako da je godinu dana stariji od nekih svojih saigrača i da sami tim ima i malo više iskustva. Dosta znače godine kada je u pitanju omladinski fudbal. Ali da ispratimo ovaj napad, to jest ovaj pokušaj koji će imati fudbaleri St. Patrika, vidimo da je kod lopte McCormack. Dobra pozicija za direktan šut ka golu. McCormack gađa, McCormack pored gola. Pored gola, nema promjene rezultata. Vidimo i koliko ovo znači Lekoviću i Marinkoviću. Dobro je gađao ovdje McCormack. Lopta je otišla pored živog zida, blizu leve stative. A ono što sam i predvidio jeste da će Marko Nejić napraviti izmenu. Upravo će Nikola Pantić na teren o kojem sam pričao malo čas. Kahvić je van terena. Strateška promjena Marka Nejića ojačat će vezni red dodatno. Crvena zvezda ulaskom Nikole Pantića, a Lečić će zatvoriti tu poziciju štopera. Zajedno sa Lekovićem će do kraja utakmice činiti taj štoperski tandem. Sam u napadu bit će Marko Lazetić, ali u ovim trenucima možda je i najvažnije odbraniti svoj gol i otići sa dva gola prednosti u Beograd i dočekati St. Patrick 20. oktobra u revanš meču. Prihvatio je loptu Lazetić, sada i njegov mali pad koncentracije. Dosta toga je uradio Marko Lazetić. Svaki put kada bi lopta došla do njega, zadržao je loptu u posjedu koliko je to god mogao i napravio dosta problema defanzivcima domaće ekipe. Dobro je sada reagovao Pirgić, onda Leković za Mimovića. Krenuo je sa loptom Leković, zatvorio ga je Fej. Sada treba pokriti Lekovića u ovoj situaciji. To je uradio Pantić i zaustavlja ovaj napad. Ostao je Leković gore, ali sada Lazetić sa loptom. Lazetić i NZQ u duelu. Na kraju prvi do lopte stiže McCormack. Ide lopta napred ka Lonerganu. Nešto jače dodavanje ka NZQ-u. Tamo je na leđima napadača St. Patrika.
Lečić, a onda lopta na kraju pogađa, čini mi se, Mimovića i odlazi u aut. A na kratko će se prekinuti utakmica. Da li je neko od fudbalera St. Patrika ostao na travi? Upravo tako, to je Lonergan, on se žali na povredu i sam će napustiti teren. Pomoći će mu ovdje Sam Curtis. Nadamo se da se nije ozbiljnije povredio Lonergan u ovoj situaciji. Sada mu i pomoć pružaju redari na terenu. A izvršit će se i izmjena u sastavu domaće ekipe. Mislim da Lonergan neće moći da nastavi utakmicu, a njega će na terenu zameniti Bayern. I on će odigrati nekoliko minuta, napadač St. Patrika, fudbaler sa brojem 11. Ušli smo u 91. minut utakmice. Najvažnije je sada zadržati koncentraciju i odbraniti svoj gol sa igračem manje. Neće biti lako crveno-belima, iako St. Patrick je stvorio, da kažemo, dve velike šanse za 90 minuta. Crvena zvezda je mogla u još nekoliko navrata da povisi prednost. Igraće se još 5 minuta na Richmond Parku. Centar šut O'Briena, nezgodno je, skočio je Lečić, a onda Mimović interveniše, međutim, samo do McCormacka. McCormack nazad vraća u kazni prostak. McCormack i dolazi St. Patrick do pogotka. U 92. minutu irski predstavnik smanjuje prednost. Napravila se sada gužva tamo u golu. Ne da loptu Stefan Marinković, a mi ćemo vidjeti još jednom ovu situaciju. Želeo je da centrira ovdje McCormack. Čini se da niko nije zakačio loptu, iako se Fej bacio tamo na petercu, a vidimo i podršku sa tribina koju dobijaju naši omladinci od najvatrenijih navijača Crvene zvezde koji prate naš klub čak u Republici Irskoj. Krenuli su sa centra naši omladinci, treba biti oprezan kao što sam govorio u više navrata. Sam Curtis sa loptom. Levo je O'Brien. Sada McCormack. Njegovo dugo dodavanje. Ali Mimović brži od Bayerna u ovoj situaciji. Nije rezervni fudbaler St. Patrika uspio prvi da stigne do lopte, iako je pre par minuta ušao u igru. Neće sada žuriti Stefan Marinković i po cijenu da dobije žuti karton. 93. minut na isteku, još oko minut i po deli naše omladince od pobjede u Dublinu. Zaista dobra igra koja krasi Crvenu zvezdu od starta omladinske lige Srbije. 6 pobjeda na 6 utakmica, maksimalan učinak od starta šampionata. Iako su naši mladinci ponovo godinu dana mlađi od učesnika u ligi, a dobit će i Stojanović žuti karton. Žuti karton i za Marka Stojanovića zbog ovog prekršaja. Kod lopte McCormack, on izvodi sve prekide, poslaće loptu daleko u kazneni prostor. Pokušat će St. Patrick da dođe do eventualnog iznenačenja. Visoko postavljena zonska linija Crvene zvezde. Treba biti pametan u ovim situacijama. Lopta dugo putuje tamo na ivicu kaznenog prostora. Skočio je Feja, onda sigurna intervencija Stefana Marinkovića. Ostao je na travi, čini mi se da je to Marko Lazetić. On je bio blizu lopte. Ušli smo u 95. minut. Pridiže se polako Marko Lazetić. Dosta se potrošio na utakmici.
uradio je veliki posao, postigao dva pogotka, kao i svi fudbaleri Crvene zvezde koji su dali na ovoj utakmici svoje posljednji atom snage kako bi odneli pobjedu. Utakmica sa dosta duela, dosta čvrsta utakmica. U nekim navrtima puštao je i prednost u situacijama kada je mogao i da dosudi prekršaj glavni arbitar. Međutim, upravo pod ovakvim uslovima naši omladinci mogu i da vide gdje se nalaze i u Evropi, što je i rekao Marko Neđić pred ovu utakmicu, kao i nekoliko igrača naših omladinaca. Nema prekršaja u ovoj situaciji. Ćurić dodaje za Stojanovića, sada Lazetić. Lazetić sa loptom, međutim u nedozvoljenoj poziciji je bio Marko Lazetić. Nezadovoljan ovom odlukom napada Crvene zvezde. 96. minut utakmice. Dodatno je morao da produži igru u ovoj situaciji Kristinsson. Sada kapiten St. Patrika, Fej, menja stranu, McCormack. Ide dodavanje ka Enzekveu. Eni Enzekve sa loptom, ali dao je sebi prejak for napada St. Patrika. A u ovom trenutku Ajvar Kristensson je označio kraj utakmice. St. Patrik, Crvena zvezda, 1-2. Došli su fudbaleri Crvene zvezde do veoma bitne pobjede na veoma teškom gostovanju u Irskoj, u Dublinu, na stadionu Richmond Park. Uspeli su da savladaju domaćina St. Patrick golovima Marka Lazetića u trećem i u 48. minutu. Domaćin je uspeo da smanji prednost u 90. minutu i da možda mora pokvari i sliku i realan prikaz na terenu. Crvena zvezda je igrala veoma dobro i obezbedila pozitivan rezultat za ono što ih očekuje 20. oktobra, a to je revanš meč na stadionu Čokaričko protiv St. Patrika. To bi bilo sve, poštovani gledalci, mi se polako odjavljujemo sa Richmond Parka u Dublinu. Vi naravno ostanite uz program Zvezda TV-a. Do narednog viđenja, pozdrav!